14. oktobra 1991. godine iz tadašnje 19. partizanske brigade formirana je Teslička brigada koja je u ljeto naredne godine u svom sastavu imala 11 bataljona. Brigada je zbog operativnijeg rada podijeljena na prvu i drugu brigadu, pokrivajući 120 km fronta. Predsjednik opštinske boračke organizacije Stanko Stanković istakao je da su teslički borci, braneći svoja ognjišta i Republiku Srpsku, od početka do kraja rata bili na visini zadatka, ali da su nažalost za to platili veliku cijenu. Njih 529 u uniformi Vojske Republike Srpske izgubilo je život, što čini 4,6% od ukupnog broja mobilisanih boraca, dok je 920 teže ili lakše ranjeno. Činjenica da je front na prostoru opštine Teslić bio dug i do 120 km koji je branile Tesličke srpske brigade, koje su uspjele da odbrane civilno stanovništvo, zaštite imovinu i građana i društvenu imovinu na prostoru opštine Teslić i zaštite cijelu opštinu Teslić, koja je ostala u sastavu Republike Srpske, čije danas uloga srpskih boraca Tesličkih srpskih brigada je vidljiva da živimo u slobodnom Tesliću, u slobodnoj Republici Srpskoj. Zamjenik načelnika Teslića Milovan Stanković istakao je da dan formiranja Tesličkih brigada predstavlja jedan od najvažnijih datuma u novijoj istoriji ove opštine. Iako su prava koja ostvaruje boračka populacija definisana na republičkom nivou, on je istakao da se iz lokalnog budžeta izdvajaju značajna sredstva za ostvarivanje dopunskih benefita. Opštinska uprava podržava sve manifestacije koje su usmjerene na obilježavanje sjećanja iz odbrane otadžbinskog rata. Pored ovoga mi sve činimo da u okviru svojih nadležnosti finansijskih i zakonskih izađemo u susret potrebama boračkih kategorija kroz odluku o dopunskim pravima boraca, kroz školovanje djece poginulih boraca i podršku u stambenom zbrinjavanju boračkih kategorija. Na spomen obilježje poginulih boraca u Gornjem Buletiću povodom 26 godina od osnivanja Tesličkih brigada vijence su položili porodice poginulih, predstavnici boračke organizacije, opštinske uprave, udruženja ratnih veterana Ostave, Ravnogorskog pokreta, kao i predstavnici političkih partija.